Pozdrav svima, radimo trougo. Pravougli trougo sa uglom od 30 stepeni ima zbir dužina najmanje i najveće stranice tačno 18 cm. Odredi dužinu najmanje stranice ovog trougla. Dakle, pravougli trougo, crtamo jedan pravougli trougo. Znači imamo ugao 90 stepeni i kaže jedan ugao je 30 stepeni. Dakle, recimo neka to bude ovaj ugao ovde, a ovde neka bude 60 stepeni, jer s obzirom da znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180, ako ovaj je 30, ovaj je 90, ovaj mora da bude 60. Kaže da je zbir dužina najmanje i najveće stranice. Kod pravouglog trougla najduža stranica je hipotenuza i nju obeležavamo sa C. Dakle, ovdje stavljamo teme C i preko puta je hipotenuza C. Ovdje mogu da obeležim recimo sa A, ovdje sa B. Dakle, ovdje će biti mala stranica B, ovdje pišemo malo A, dakle ovo je stranica A. Kaže najveće i najmanje. Dakle, mi znamo da se preko puta najvećeg ugla nalazi najduža stranica. Pošto je ovdje 90, naravno hipotenuza je najveća, pa ćemo pisati da je C plus. Najmanja stranica u ovom ovdje slučaju bit će preko puta 30 stepeni, tako, pošto je 30 manje od 60, tako da će B biti najkraća stranica u ovom trouglu. C plus B jednako je 18 cm. Dakle, hipotenuza C je najduža, B je najmanja. Pošto se traži najmanje stranice, B će biti pod znakom pitanja. Kad imamo pravougli trougao sa ovim uglovima, mi znamo da je to polovina od jednakostraničnog trougla. Dakle, ovdje gdje je visina produžujemo za istu dužinu i ovdje će biti 30 stepeni, ovdje 60. 60, 60, 60, to je jednakostranični trougao. Tako da ovdje imamo da, s obzirom da kod jednakostraničnog trougla visina je ujedno i simetrala ugla, vidite da deli ugao na dva jednaka dela, a ujedno i simetrala ove ovdje stranice, pa ako je odavde do ovdje B i odavde do ovdje će biti B. Dakle, ove dve dužine su jednake i dakle, predstavljaju polovinu stranice. Pošto ovdje imamo da je jedna stranica u stvari C, znači mi imamo da je C u stvari 2 puta B. Dakle, dve B stranice čine jednu C. Dakle, ovo možete i da zapamtite. Dakle, kad imate ovakav pravougli trougao sa uglovima 90, 60, 30, možete da zapamtite da je kateta sa kojom hipotenuza zaklapa ugao od 60 stepeni 2 puta manja od hipotenuza. Dakle, C je jednako 2 puta B. I sada ćemo samo to zameniti ovdje u ovom ovdje izrazu koji smo napisali. Dakle, C nam je 2B, pa pišemo da je 2B plus 1B jednako 18 cm. Dakle, samo sam umjesto C zapisala koliko ono iznosi, a to je 2B. 2b plus b je 3b, dakle 3b je jednako 18 cm i odavde imamo da je b jednako 18 podijeljeno sa 3, odnosno imamo da je b jednako 6 cm. Dakle, najkraća stranica bi bila 6 cm. Da se traži i najduža stranica, naravno mogli bismo da je nađemo one 2 puta b, odnosno bilo bi da je C jednako 2 puta 6, odnosno bilo bi 12 cm. I to je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!